bez litijumske superbaterije. Flasteri koji uz pomoć veštačke inteligencije prate vitalne funkcije kod ljudi. Radar koji iz vazduha detektuje mine i inovativni tekstilni materijali koji štite od nervnih agenasa i zračenja. Samo su neki od brojnih projekata nastalih u okviru NATO programa Nauka za mir i bezbednost, a u čijem su stvaranju učestvovali i naučnici iz Srbije. Više od 17 godina saradnje NATO-a i Srbije na polju nauke donelo je brojne koristi obema stranama. Još od 2007. godine, kada je postala aktivna učesnica programa Nauka za mir i bezbednost, Srbija kao partnerska zemlja, zajedno sa članicama NATO-a, razvija niz projekata u čijem je fokusu borba protiv terorizma, odbrana od hemijskih i nuklearnih agenasa, sajber odbrana, energetska i ekološka bezbednost. Serbia has been one of the active and key participants in the SPS program since many years. Actually, is one of the top nation with the highest number of activities among NATO nations and partner nations. Since 2014, we had more than 40 activities with Serbia. And at the moment, we have 15 ongoing activities or activities that are about to start where Serbian researchers and scientists are involved. Zahvaljujući nauci za mir i bezbednost, srpski naučnici mogu da računaju ne samo na grantove za realizaciju svojih projekata, već i na ekspertsku podršku i konsultacije sa drugim kolegama. O značaju programa govori i profesor sa Elektronskog fakulteta u Nišu, dr. Nebojša Dončov, koji pored brojnih benefita posebno ističe mogućnost prekograničnih saradnji. Programom su obuhvaćene vrlo izazovne istraživačke teme, kojima se ili u okviru kojih se traže rešenja za neke kompleksne probleme iz domena opšte bezbednosti i zaštite životne sredine. Program promoviše uspostavljanje naučne saradnje sa eminentnim centrima ne samo u Evropi, već i širom sveta, a takođe i promoviše regionalnu saradnju. Kupovina naučno-istraživačke opreme, organizacija radionica i treninga, putovanja istraživača i njihovo stipendiranje samo su neke od koristi koje imaju mladi stručnjaci kroz ovaj NATO program, ističe doktorka Jasmina Grbović-Novaković sa Instituta za nuklearne nauke Vinča. Njen tim u okviru ovog programa patentira specijalan vodonični kompresor zajedno sa istraživačima iz Crne Gore i Španije, a doktorka Grbović-Novaković objašnjava da mladi naučnici, zahvaljujući toj saradnji, razmenjuju dragocena iskustva sa svojim kolegama. Jako je bitno to što smo zajedno sa kolegama iz Crne Gore, Španije, Grčke, Hrvatske, Francuske prošle godine organizovali trening školu. I to je negde, da kažem, to umrežavanje, taj networking jeste najbitnija stvar za naše mlade saradnike. Da je učešće profesionalaca iz Srbije u okviru nauke za mir i bezbednost značajno i zapaženo, smatra i šef programa Claudio Palestini. This not only means that professors from Serbia are involved, but also that all the young students and the master students, the PhD students, also receive a support from NATO to develop their careers, to build networks with their counterparts in NATO nations and other partner nations, and they can build their network and progress their career in a very specific field and to basically be exposed to the best and the brightest mind of NATO and partner nations. Nauka za mir i bezbednost već godinama spaja naučnike iz Srbije i NATO-a i omogućava im da zajedno pomeraju granice u potrazi za tehnološkim i naučnim otkrićima. Udruženi, oni doprinose jačanju civilne zaštite i promociji dijaloga, kako bi zajedno odgovorili na savremene bezbednosne izazove.